Tokom ove nedelje građani Pirota mogu primiti prvu dozu Sinopharm vakcine bez zakazivanja. Imunizacija je na punktu na zatvorenom bazenu. Također, građani mogu da se vakcinišu bez prethodnog prijavljivanja Pfizerovom vakcinom, ali tako što će dan ranije zakazati svoj termin na punktu za masovnu vakcinaciju, odnosno u službenim prostorijama Radničkog na zatvorenom bazenu. Sutra će građani koji su primili prvu dozu AstraZeneca moći da prime drugu dozu ove vakcine. Tokom ove nedelje, cele nedelje ide bez zakazivanja vakcinacije prvom dozom Sinopharmovom vakcinom, a također ide vakcinacija bez zakazivanja Pfizerovom vakcinom, ali na taj način što se građani dan unapred prijavljuju na vakcinalnom punktu u službenim prostorijama fudbalskog kluba Radničkog i ubrzo dobiju već sutradan svoj termin, potrebno je na broj telefona koje dostave ekipama Doma zdravlja da potvrde svoju vakcinaciju Pfizerovom vakcinom, jer Pfizerova vakcina se čuva pod specifičnim uslovima i tog dana se ona razleđuje i dostavlja Domu zdravlja koji vakciniše građane. Nastavlja se i vakcinacija i revakcinacija građana koji imaju zakazan termin. Ekipe Doma zdravlja u četvrtak nastavljaju sa vakcinacijom meštana u selima. Oko 500 meštana iskazalo je interesovanje za imunizaciju preko svojih mesnih zajednica. Meštani će blagovremeno biti obavešteni o danu vakcinacije koja se realizuje po planu Doma zdravlja Pirot. Proces vakcinacije meštana sela nastavlja se u četvrtak. I upravo danas iz Doma zdravlja su nam javili da od četvrtka pa narednih desetak dana tih rezervisanih 500 vakcina koji su nam dostavili predstavnici mesnih zajednica bit će distribuirane u sela, odnosno nekoliko ekipa Doma zdravlja svakodnevno od četvrtka će vakcinisati meštane svih sela u Pirotskoj opštini. Piroćanci su najveće interesovanje iskazali za vakcinaciju Sinopharmovom vakcinom. Mislim da je na drugom mjestu Pfizerova vakcina. Znate i sami da imamo 4 vakcina u ponudi i sami građani imaju tu mogućnost da biraju svoju vakcinu i upravo je najveće interesovanje iskazano za Sinopharmovu vakcinu i upravo te starija populacije je vakcinisana Sinopharmovom vakcinom, a ostalim vakcinama ljudi srednjih godina i mlađi. Ranđelović dodaje da se nepokretne osobe za vakcinaciju prijavljuju na portalu e-uprave. Spiskovi se dostavljaju lokalnim samoupravama i domovima zdravlja, a potom i službi kućne nege. Do sada je u Pirotu vakcinisano više stotina građana u svojim domovima. Više od mjesec dana imunizacija u Pirotu koju rade ekipe Doma zdravlja Pirot se odvija na punktovima na zatvorenom bazenu, dok su punktovi u tehničkoj školi kao i ekipe opšte bolnice Pirot u pripravnosti u slučaju većeg odziva građana.